U dnevniku radio televizije Novi Pazar u 7 pogledajte. Saznajte koje su vakcine dostupne Novopazarcima i kako protiče imunizacija na vakcinalnim punktovima. Najavljujemo događaje povodom Dana Sandžaka. U sportskom bloku pogledajte najzanimljivije detalje sa fudbalske utakmice Novi Pazar Čukarički. Više o svemu u dnevniku u 7 i na našim digitalnim platformama.